Sandžaku je u džamijama Rijaseta Islamske zajednice Srbije klanjana dženaza u odsustvu za 50 stradalih u terorističkim napadima na dve džamije na Novom Zelandu. Centralnu džumu i dženazu namaz u novopazarskoj Šehid Abdulaziz džamiji predvodio je predsjednik Mešihata Islamske zajednice Sandžaka, muftija Senad Efendija Halitović. Tema hudbe koju je u Šehid Abdulaziz džamiji predvodio predsjednik Mešihata Islamske zajednice Sandžaka Senad Efendija Halitović ticala se između ostalog i čvrstog imana vjernika, navodeći tako primjer vjernice iz povijesti Islama, vremena Faraona, kojoj je Faraon ubio svu djecu jer je čvrsto svjedočila postojanje jednog Boga. Allah vas ne prije, ne vjerni, ne baca nju prvu kao roditelja, nego da vidi patu svoje djece, da srce odustane, da se poljude. Pa ono najstarije. Pa zatim pita, ko ti je Bog? Ona kaže, moj Bog i tvoj Bog je jedan Bog. Pa bacite ga za drugo dijete. Pa pita dušmani, ko je tvoj Bog? Kaže, moj Bog i tvoj Bog je jedan Bog. Bacite treće dijete. Kada dođeš do četvrtog, koje je u naručju, niko od nas ne bi kod njega vraća. Ne plaća ni zbog nje, nego zbog nas. Muftija Sandžački je tom prilikom sa mimbera Šehid Abdulaziz džamije kazao vjernicima da se za ubijene na Novom Zelandu sa sigurnošću i s vjerom u Boga može reći da su šehidi. Zato baću primjer šehida Novog Zelanda. Šehida. Zašto šehida? Ko smo mi da proglasimo nekog šehida? Zato što su ubijeni džumanski dan kada su došli da obave džumu na nas. Učeći Kur'an, planjajući, zikreći, čekajući na nas. Ima li sigurnijeg mjesta da se kaže da je neko šehid? Podsjetimo, napad na dvije džamije na Novom Zelandu izvršen je prije 7 dana uoči džume namaza. Tada je ubijeno više od 50 vjernika, ranjeno njih 20, od kojih je nekoliko i dalje u veoma kritičnom stanju.